U samo 12 dana ulazak u Bosnu i Hercegovinu zabranjen je trojici istaknutih državljana Srbije, zbog toga što su, kako je navedeno u rješenju, prijetnja po bezbjednost BiH. Ulazak u BiH je najprije zabranjen istoričaru Milošu Koviću, potom penzionisanom generalu Bratislavu Dikiću, a juče i advokatu Goranu Petronijeviću, koji je zaustavljen na graničnom prilazu u Karakaju kod Zvornika. Rješenje koje mu je dato nije želio potpisati. Način na koji je to rješenje napisano rukom, to izgleda otprilike kao na jednoj salveti kafanskoj da je napisano rukom nekakva tvrdnja. Ovi ljudi koji su radili na prelazu tamo, njihova imena stoje u potpisu, su ušli u onu kućicu tamo, zatim ušli u glavnu, onu postaju njihovu, razgovarali sa nekim i očigledno da im je to izdiktirano da napišu. To je van svakog ljudskog dostojanstva, znači jedna vrsta ozbiljne diskriminacije. Petronijević je inače evidentiran u evidenciji o izvršenim mjerama koje se tiču stranaca, sa ocjenom da prisustvo ovog lica na teritoriji BiH predstavlja prijetnju bezbjednosti. Granična policija je saopštila da se ne može govoriti o njihovoj odgovornosti u vezi sa ovim slučajem. Imajući u vidu da se od određenih lica i dijela medija stvara neistinita i pogrešna percepcija u javnosti o navodnom nezakonitom postupanju, posebno naglašavamo da ova agencija nema nadležnosti i ovlaštenja u pogledu evidentiranja predmetnih mjera u evidenciji o izvršenim mjerama koji se tiču stranaca, niti u pogledu njihovog utvrđivanja, te se iz tog razloga ne može ni disponirati navodna odgovornost po tom osnovu. Komentarišući zabranu ulazaka pojedinim građanima Srbije u BiH, srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik kaže da se radi o dodvoravanju. Za sve optužuje prvog čovjeka službe za poslove sa strancima Slobodana Ujića. Na koji način se to radi? Nažalost, to radi služba za strance, čiji je direktor Srbini koji je u nekim tjesnim vezama sa Mirkom Šarovićem, mislim da je nekim kumarskim ili nekim drugim, i da je on taj koji odlučuje o tome. Kao član predsjedništva nisam upoznat. Ni danas ne znam kako to rade, zašto to rade i kako je moguće da to uopšte rade. I to nikada ne smije da bude samo pravo jednog pojedinca. Ujić odgovara. U skladu sa Zakonom o strancima, bezbjednostnu provjeru stranca radi utvrđivanja razloga bezbjednosti BiH sprovodi obavešteno bezbjednostna agencija BiH. Nije dužna da obrazloži zašto je neko prijetnja ili nije. Instrukcijom o registru određenih stranaca, koja je podzakonski akt donesen na osnovu pravilnika o centralnoj bazi podataka o strancima, propisano je da podatke u centralnu bazu podataka o strancima unosi služba za poslove sa strancima. Služba za poslove sa strancima nema nadležnost da vrši intervencije na informaciji koja je unesena u bazu podataka, odnosno njenog mijenjanja ili ukidanja. Potez da se zabrani ulazak u BiH advokatu Petronijeviću nije borba za njenu bezbjednost, već samo želja da se stvori islamska država BiH, kaže potpredsjednik Ujedinjene Srpske i advokat iz Banja Luke Milan Petković. Za takvom čovjeku zabraniti ulazak u Bosnu i Hercegovinu predstavlja samo jedan akt i jednu poruku Srbima da nisu dobro došli u Bosnu i Hercegovinu, a očito je poruka i nama Srbima koji živimo ovdje da i mi nismo dobro došli, odnosno da se ne trebamo dobro osjećati u Bosni i Hercegovini. Zbog učestalih zabrana ulazaka u BiH, lider SDS-a Mirko Šarović uputio je javni poziv predsjedavajućem savjeta ministara BiH Zoranu Tegelti da hitno sazove izvršni obavešteni odbor i tako ostvari uvid i kontrolu u vezi postojanja spiskova ljudi kojima je zabranjen ulazak u BiH. Neprihvatljivo je da se u zemlju zabrani ulazak advokatima ili bilo kome drugom samo zbog njihovog društvenog rada, ma šta to bilo i sviđalo se to nekome ili ne. Tegeltija je dužan da se oglasi, preduzme odgovarajuće korake i donese odgovarajuće odluke. To je jedini ispravni put i Tegeltijina dužnost i obaveza. Podsjećamo, prije dva dana sa prilaza Rača vraćen je bivši komandant žandarmerije Srbije general Bratislav Dikić, dok je granična policija BiH 12. marta zabranila ulazak u BiH profesoru istorije Univerziteta u Beogradu Milošu Koviću. Generalni direktor obavještajno-bezbjednosne agencije Osman Mehmedagić tada je tvrdio da je zabrana ulaska Koviću donesena u skladu sa zakonom, ali i da je ovaj slučaj samo, kako je rekao, jedan od hiljadu.